Vojno politički ekspert Jakov Kedmi u eteru emisije Solovjev uživo objasnio je zašto Sjedinjene Američke Države i Evropa ni ne shvataju kakva ih katastrofa čeka. Evropa se suočava sa katastrofom bez presedana, a Sjedinjene Države sa građanskim ratom punih razmera, ali umjesto da rešava probleme, Zapad krivi Rusiju za sve grehe. Evropska unija i Velika Britanija suočeni su sa teškom ekonomskom i političkom krizom. Istovremeno, Evropu čeka novi priliv izbeglica zbog problema sa hranom zemalja sa niskim prihodima, kao i destabilizacije niza regiona. Oni ne shvataju kakva ih katastrofa čeka. Njihova neadekvatnost se manifestuje u tome što nisu u stanju da procene situaciju. Evropu ne vode političari, već političari koji ne znaju ništa osim unutarstranačke prljave borbe, izjavio je Kedmi. Mišljenje da će Sjedinjene Američke Države imati korist od kolapsa Evrope jer će izvući novac, industriju i najvrednije kadrove iz Evropske unije nije tačno, tvrdi analitičar. On je sugerisao da bi Kina, Turska, Indonezija i druge države mogle imati koristi od situacije. Sjedinjene Američke Države su na ivici građanskog rata pošto konfrontacija republikanaca i demokrata dostiže opasnu granicu, a stranke otvoreno izražavaju spremnost da proglase nelegitimni svaki izborni rezultat koji im ne odgovara. Misle da će kolaps nemačke industrije pomoći američkoj, a šta se dešava u Sjedinjenim Državama? Nemoguće je to uopšte zamisliti. Danas samo lenji ne govore, pa će u narednoj deceniji u Sjedinjenim Američkim Državama izbiti građanski rat. I ovo nije fraza, postoje stvarni razlozi za to, naglasio je Kedmi.